Otvorenje 6. festivala umjetnosti Kalidoskop. Dogovorili smo se ove godine da Emir Šehanović više nije Emir Šehanović Turčin, Emir Šehanović i njegove kolege, njegova petorka otvori festival Kalidoskop ovom multimedijalnom instalacijom. I on je već počeo sa otvorenjem. I zaista se radi o jednoj multimedijalnoj, kaleidoskopskoj instalaciji, primjerenoj ideji kalidoskopa, koja dokazuje jedno Emirovo, nama, u Tuzli, a drago mi je i u cijeloj Bosni i Hercegovini, u cijeloj regiji, da kad je u pitanju Emir, da se radi o jednom umjetniku za kojeg se može kazati da je majstor mjere. Emir je rekao da je uradio što je uradio za otvorenje i mnogo je ljepše ovo što su uradili Emirove kolege i on. I evo časti i zadovoljstvo da ovaj naš 6. festival umjetnosti Kalidoskop u ime građana Tuzle, Emir i ja proglašavamo otvorenim. Sve umjetnike, da nije to Marfuga, znači to je Mario Ković, poznat kao Zeta Bor, i veliki institucije. Često kad nekog supruga nema, koji se dođe iz Beograda, tu je Ivan Brković i Goran Šakanović, neki dan i ja. Just my candidato.